Već sredinom septembra razmišljamo o jesenjoj sadnji crnog i bijelog luka. Međutim, ukoliko želimo imati mladi luk do kraja ove godine, odnosno na novogodišnjoj trpezi, crni luk možemo i sada zasaditi. Znači, to nije sadnja za luk sa glavicama, nego sadnja za luk čije ćemo sočne stabljike i listove koristiti već u decembru ove godine. Prije sadnje lučice, kao i zemljište, treba obavezno dezinfikovati, jer lučice mogu sadržati brojne mikroorganizme, bakterije i slično, koje kasnije u toku vegetacije mogu negativno uticati na njegov rast. Jedan od efikasnih načina je da pripremimo litru mlake, blago vruće vode do 50 stepeni Celzijusa i sodu bikarbonu. U ovu posudu ja ću sada istresti kilogram lučica. Uvijek prije sadnje na lučicama treba isjeći ostatke ove stabljike, koje su često dugi po koji centimetar, jer oni jednostavno smetaju kod klijanja, a i kod rasta. Na stabljici se može primijetiti, ili na listovima primijetiti, kao prsten koji jednostavno usporava rast. Znači, uvijek treba ovako osjeći na nekoj dužini od 4-5 mm da se ne bi oštetila klica, a ovdje je potpuno slobodan prostor za njeno klijanje. Ovu toplu vodu zatim sipamo jednu kašku sode bikarbone. To je oko 20 do eventualno 30 grama. I to treba promiješati da se soda otopi. Zbog toga i koristimo mlaku, odnosno blago vruću vodu. Nakon toga sa ovim rastvorom prelivamo ovaj luk. Znači, litra vode je sasvim dovoljna za 1 kg luka. Ovaj luk može se nečim i pritisnuti kako ne bi izlazio na površinu. I ovo treba ostaviti ovako od 30 do 45 minuta. Nakon toga ovo treba procijediti, lukovice razastrijeti na neku površinu da se isuše, jer nikada ne sadimo vlažne lukovice. One se mogu eventualno saditi neposredno poslije kiše, međutim, tada nije preporučljivo ulaziti u baštu. Na ovaj način lučice se u potpunosti dezinfikuju. Soda bikarbona uništi sve mikroorganizme i štetne bakterije. Ovo treba raditi pred planiranu sadnju, znači 3 do 4 dana maksimalno prije planirane sadnje. Tako ćemo imati izuzetno krupne stabljike sa krupnim i sočnim listovima, koje ćemo koristiti već tokom decembra. Preostali dio luka donijet će izuzetno krupne glavice, koje ćemo vjerovatno koristiti tokom marta i aprila, a sve zavisi od vremenskih prilika.